Iz štampe je izašao novi broj zbornika sa pete međunarodne naučne konferencije, regionalni razvoj i prekogranična saradnja. U zborniku su predstavljeni rezultati sa posljednje naučne konferencije. Na sajtu regionalne privredne komore Pirot objavljen je zbornik sa 46 naučnih radova. Tako da svi mogu da vide i da pročitaju šta je naučna javnost rekla o regionalnom razvoju preko uranične saradnje na našoj petoj konferenciji. Ove godine smo dosta brzo ovo uradili, tako da su svi naučni radnici sada mogli da na neki račin iskoriste bodove koje daje rad u ovakvim naučnim međunarodnim šest država je učestvovalo kao i svake godine u ovoj našoj, našoj naučnoj konferenciji. Mi se spremamo već za sledeću, tako da ovaj, r, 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 ministarstvo učestvovalo prosmete, a i Srpska akademija nauke su i ovog puta s nama partneri uz grad Pirot i dva fakulteta, tako da rašunam da će svi oni koji imaju šta da kažu moći da to i kažu na sljedećoj konferenciji. Radovi sadrži istraživanje i stavove autora o regionalnom razvoju u doba epidemije koronavirusa i kako na pravi način iskoristiti prekograničnu saradnju. Pirotska komora spremna je za potpisivanje ugovora o saradnji sa privrednim komorama Vojvodine, Republike Srpske, Banja Luke, Crne Gore i Srpsko-Grčke komore. Reč je o ugovoru koji će omogućiti da potpisnice sporazuma zajedno konkurišu kod fondova Evropske unije. Mi očekujemo da kada objave programe i postave pravila, vidjet ćemo šta će to nas najviše interesovati. Normalno, ono što nas najviše interesuje kao privrednu komoru je razvoj privrede, povećanje uposlanosti. S druge strane, verovatno ćemo i u okviru turizma i zaštite životne sredine imati otprilike i partnere koji bi mogli s nama. Cilj postojanja Ugovorne okružne privredne komore Pirot je povezivanje članica što dovodi do zajedničkog učešća na brojnim projektima, kaže predsjednik komore Dragan Kostić